Starac Jefrem Katunakijski, pouke prepodobnog starca Jefrema. Otpočni i završi dan molitvom: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Imaš li problem? Pomoli se: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Imaš li iskušenje sa drugim, sa susedom, sa prijateljem ili bilo kim drugim? Opet: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Isusova molitva će vam dati razrešenje problema, rešenje iz bezizlaza u kome se nalazite. Brojanicu dakle u ruke i: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Svi sveti oci uzvikuju da na prvom mestu u životu svakog hrišćanina stoji molitva. Želiš da središ stanje u kome se nalaziš? Moli se. Želiš li da se spaseš? Moli se. Sve su molitve dobre i svete, ali Isusova molitva je kraljica svih molitava. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Od ove male, ali svemoćne molitve su otpočeli i sveti oci i postali svetila crkve. Izgovaraj neprestano, koliko god možeš, koliko god možeš češće ovu molitvu, i danju i noću, i ona će te naučiti ono što želiš, ono što ne znaš. Požuri i prigrli ovu molitvu. Duhovne pouke svetih otaca naših.